Pukovnik Slobodan Stopa, komandant 4. brigade kopnene vojske, je sa delom starešina komande Vranjskog garnizona posetio kompaniju Simpo. Na zajedničkom sastanku sa generalnim direktorom Simpa Slađanom Disićem razmenjena su iskustva o strateškoj saradnji i delovanju kompanije i vojske Srbije. Disić je naglasio da je kompanija Simpo prepoznata kao firma od posebnog značaja za odbranu zemlje, a u prilog tome govori ugovor koji ova kompanija zaključila sa Ministarstvom odbrane. Simpo prepoznato strane države, prepoznato strane Vojske Republike Srbije kao firma od posebnog značaja za odbranu zemlje i da su u skladu sa tim se i ponašamo. Ova poseta ima poseban značaj i zbog toga što pripadnici 4. brigade, komande 4. brigade mogu da se uvere da Simpo danas postoji, da radi, da ima program, da ima tržište i da ima jedan kontinuitet u svom poslovanju. Nama je takođe zadovoljstvo što imamo ugovor sa Ministarstvom odbrane i što svi pripadnici Vojske Republike Srbije, najcenjenije institucije u državi od strane naroda, imaju mogućnosti i povoljnosti da kupuju proizvode Simpa na više rata i mi se nadamo da će taj ugovor i realizacija tog ugovora doprineti benefitima i doprineti dobrim i još boljim poslovnim odnosima koje imamo, koje imaju Simpo i Vojska Republike Srbije. Zaista sve ovo što smo videli je impresivno za nas, pripadnike brigade, i lepa poruka da ugovor koji je sklopljen sa Ministarstvom odbrane i sa Simpom iskoristimo na najbolji mogući način. Danas smo mogli da vidimo neke modele koji su prvi put ovde izloženi, kojih još nema na tržištu, i zaista s ovim što sam ja video i moji saradnici impresioniran sam. Pripadnici 4. brigade su sa generalnim direktorom Simpa obišli proizvodne hale, upoznali se sa kapacitetima, asortimanom i gotovim proizvodima. Ova kompanija svoje proizvodne kapacitete, osim u Vranju, ima u Bujanovcu, Preševu, Trgovištu i Surdulici. Radi i proizvodni pogon na Kosovu i Metohiji u Zubinom Potoku. Kao lider u proizvodnji nameštaja u zemlji, ova kompanija spremna je da pruži bolje uslove za uređenje stanova namenjenih pripadnicima snaga bezbednosti, čija je izgradnja predviđena programom Vlade Republike Srbije. Imamo programe za sve zahteve, za sve nivoe, za sve vrste stanova, jednosobne, dvosobne, trosobne i veće, u više nivoa, censkih nivoa, nivoa kvaliteta, tako da se nadamo iskreno da ćemo biti jedan od glavnih snabdevača pripadnika vojske koji budu dobili stanove. Ovaj susret rezultat je uspešne saradnje kompanije Simpa i Ministarstva odbrane.